Barska predškolska ustanova Vukosava Ivanović Mašanović, koja bilježi sjajne rezultate u radu sa djecom, godinama je prebukirana zahtjevima roditelja za upis mališana. Zato je sve obradovala vijest da danas počinje gradnja novog savremenog objekta u centru grada. Rok za završetak radova je 12 mjeseci od uvođenja izvođača u posao. Mislim da je važno da saopštimo da je ovo još jedan u nizu projekata koji realizujemo u saradnji sa Bankom za razvoj Savjeta Evrope. Na ovaj način Vlada Crne Gore i Ministarstvo prosvjete pokazuju da su prepoznali obrazovanje kao jedan od svojih prioriteta, da ne štede na obrazovanju. Vrtić će raspolagati i prostorijama za kancelarije, biblioteku, a kuriozitet je i to što je u samom objektu predviđena i multifunkcionalna sala za sportske i druge sadržaje koja će obuhvatiti površinu od oko 400 kvadratnih metara. Najavio je ministar prosvjete podvlačeći da će biti urađen po svim savremenim standardima, siguran i bezbjedan za boravak mališana iz bara, što je, kako je kazao, posebno važno. Činjenica je da se bar razvija, a naša je obaveza da stvorimo pretpostavke za kvalitetan život i rad u lokalnoj zajednici, pa je time i odgovornost svih nas prema najmlađoj populaciji izuzetno velika, kazao je predsjednik opštine Bar Dušan Rajčević. Opština Bar je pokrenula 2009. godine inicijativu za izmjenu planske dokumentacije kako bi se stvorili preduslovi za izgradnju ovakvog jednog objekta ovdje u centru grada. Obezbijedila je zemljište i uz značajna finansijska sredstva finansirala i izradu projektne dokumentacije. Tako da ovaj postupak traje od 2009. godine. U prethodnom periodu smo prošli kroz zaista jedan turbulentan period i dva neuspješna tenderska postupka, ali već danas sa zadovoljstvom konstatujemo da su svi ti nedostaci otklonjeni i da od danas možemo očekivati intenzivne radove i zaista nadam se da će izvođač radova ovaj posao završiti čak i prije ugovorenog roka. Danas je otvorena i nova vaspitna jedinica javne ustanove Vukosava Ivanović Mašanović u prostorijama Luke Bar. U objekat nazvan Mala Luka ministarstvo je u saradnji sa opštinom, ovdašnjom predškolskom ustanovom i privrednicima koji su prepoznali njegov značaj uložilo oko 80.000 eura. U tom prostoru moći će da boravi oko 150 djece, a već ih je 140 prijavljeno. Sa otvaranjem ovog objekta mi dolazimo negdje na 50% djece koju možemo da upišemo u vrtić i ovo je jedna sjajna ideja koju je realizovala direktorka našeg vrtića sa ovim objektom koji je na jednom pravom mjestu između dva velika tržna centra, olakšica za roditelje, a posebno je značajno što je položen kamen temeljac danas za novi vrtić i nadamo se da posle decenija faktički neulaganja u predškolske ustanove danas zaista možemo da se svi zajedno pohvalimo, da pohvalimo kolektiv koji je ulagao veliki trud da naša djeca borave u vrtićima, ali isto tako i podrška od naših privrednika i posebna podrška Ministarstva prosvete. Novi vrtić srećna je vijest i veliko olakšanje i za rad vaspitačima. Pa ovakvi uslovi zaista su bili potrebni i prvenstveno deci, jer sve što radimo, radimo prvenstveno zbog naše dece u našem gradu, ali ovakvim uslovima i mi vaspitači se osjećamo onako zaista vaspitačima da odradimo svoj posao u najboljem kako znamo i umemo. Dok je postavljan kamen temeljac za novi vrtić u Baru, grupa gimnazijalaca protestovala je što će njegovom izgradnjom biti uništeni popularni betonski krugovi na kojima se okupljaju, a nevladina organizacija SOS za Jadran iskoristila je ovu priliku za svoju kampanju Stop bušenju Jadrana.